opština Čajetina uplatila avans od 4 miliona eura, oprema se već proizvodi, raspisan je prethodno obaveštenje za građevinske radove, krajem februara će biti raspisan tender za građevinske radove, ja očekujem da već pre leta otpočnu građevinski radovi, a 2016. godine da gondola bude u funkciji, da se svi zajedno provozamo panoramski od Zlatibora do Vrha Tornika.